I to je Slovenac Kozamernik koji je sada poentirao. Servira Nimir. Još jedan. Sjajan servis Abdelaziz za Nimira. Njegov peti as na ovoj utakmici. Evo I šestog, kako samo rešeta Abdelaziz Nimir, kakva partija Holanđanina, nevjerovatno, 16 poena, tek je počeo drugi set. Šest as servisa Abdelaziz Nimir. Evo I sedmog, kakav je to? Jakav je to učinak Abdelaziz Nimira, ne pamti se, ja mislim da je za 60 odigranih poena neko imao 7 as servisa, to je upravo učinio Abdelaziz Nimir, time out je za... Servira još jednom nezaustavljivi Abdelaziz Nimir. Ovo je još jedan as. Neverovatno. 18. poen Nimira. Osmi as servis Holanđanina. A odigran je 59. poen na utakmici. Nema kraja. Nema kraja. Ja ne znam šta treba da urade odbojkaši Ravene. Ovo ćete sigurno imati priliku da vidite I na sajtu Sport Kluba ovih, možda ne svih 9 as servisa koliko je odservirao do sada Nimir, već verovatno ovu seriju u drugom setu. Idemo dalje. Primio je servis Kovačić, samo da vidimo kako će se završiti ovaj poen, još nije kraj mukama. Petrić poentira, pala je lopta, Čera se izvukao ovde. Čera je malo preuranio sa ovom svojom odlukom, ali da vidimo. Čista reakcija, čini mi se, Kovačića, ali Verno Nevans je sigurno zakasnio. Novi servis za Nimira. Kovačić ponovo na prijemu. Ma nema prolaza za Tisa Terhorsta. Sada ga blokira tamo iz Bertoli. Kakva serija. Odbojkaša Milana. 9-1 je na semaforu. Prvi poen Ricarda Sbertolija na ovoj utakmici. Ponovo Nimir. Poslednja dva servisa primio je Kovačić. Pa da li je moguće? Pa da li je moguće? I ovo jas! Svi štuci sa tribina, ali zaista ne znam ko. Ovo je kao da ste na strelištu. 10-1. 10. as servis Abdelaziz za Nimir. Menja tamo nešto bonita. Ne verujem da svih šestorica uđu na prijem da bi ga dodao. Ušao je Francesco Recine. Mladi italijanski reprezentativac. Prošle sezone član kluba Italija. Prijem Kovačića. Konačno. Konačno mogu da odahnu odbojkaši Ravene. Skinuli su se. I could have been, I'm never gonna regret.